Sa sumnjom na COVID infekciju juče se službi za prijem i izbrinjavanje urgentnih stanja opšte bolnice Pirot javilo 19 građana. Nijedan nije primljen na bolničko lečenje. Prijem takvih pacijenata i obrada radi se u službi za prijem izbrinjavanje urgentnog stanja, triježnoj službi, koje je i u situaciji kada nemamo epidemiju, centar, odnosno mesto, ulazno mesto u bolnicu do dolaze svi pacijenti i zarazni infektivni i nezarazni infektivni. Znači, to nam je mesto ulazka u bolnicu, svi ljudi znaju kako da se ponašaju, postoji prostor za izolaciju, Mi smo sada malo pojačali te mere, napravili crvene zelene zone da bi mešanje pacijenata bilo što je moguće manje. Prilikom ulaska u službu za prijem izbrinjavanja urgentnih stanja opšte bolnice Pirot radi se trijaža pacijenata. Oni se ispituju radiološki i laboratorijski, kaže načelnica službe pneumoftiziologije opšte bolnice Pirot doktorka Snežana Jotić. Ukoliko pacijent ima srednje tešku i tešku kliničku sliku, pneumoftiziolozi odlučuju o daljem toku lečenja, odnosno da li se pacijent upućuje na kućno ili bolničko lečenje. Od prošle nedelje naša služba je, iako ima samo dva lekara, organizovala rad u dve smene, znači radimo i prepodne i popodne iz tog razloga, a takođe našoj službi se pridružila i infektolog dr. Miljana Ćirić koja nam pomaže u radu na odeljenju gde znači lečimo obolele sa pneumonijama sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom sumnjive na COVID-19. U slučaju kada pacijent koji je lečen na odeljenju, a dobijemo nalaz pozitivan na PCR, on u zavisnosti takođe od kliničke slike, ukoliko je njegov klinička slika dobro, odnosno ima oporovak, nastavlja lečenje u kućnim uslovima, što smatramo da je prihvatljivije za samog pacijenta, a ukoliko znači se klinička slika komplikuje, naša je obaveza, s obzirom da nismo COVID bolnica, da ga uputimo u klinički centar Niš na dalje lečenje. Direktor bolnice objašnjava da je rad na trijaži pacijenata organizovan po principu zelene i crvene zone. U prijemnom udalenju napravili smo crvenog i zelenog lekara, crvenu i zelenu sestru, tu je još trijažna sestra koja na samom ulazu u prijemnoj službi usmerava pacijente zavisnosti od prirode, bolesti, od potreba i od njihovih potreba. Limitirali smo boravak da bi se što pre ubrzala i trijaža, i zbrinjavanje, i protok pacijenata za pacijente koji dolaze iz okolnih domova zdravlja Dimitrova da Baboštici i Bele Palanke. Oni su kompletno pripremljeni što znači da imaju laboratoriju i radiološke snimke i za njih je otprilike norma da za 30-ak minuta budu sagledani i rešeni. Prenos virusa između pacijenata nije zabelažen u opštoj bolnici Pirot, kao ni prenos virusa sa osoblja na pacijente. Od početka epidemije na virus korona u opštoj bolnici Pirot registrovana su 22 pozitivna radnika, od kojih se 80% zarazilo van ove regionalne zdravstvene ustanove.